Marija i Luka prijatelji su od srednjoškolskih dana. Zajedno gaje ljubav prema punk glazbi, a godinama su ostali povezani unatoč kilometrima koji su ih razdvajali. Hodalo se po koncertima, bilo je veliko društvo i tako smo se davnih dana upoznali i onda smo se nastavili družiti. Bilo je tu perioda kad, ne znam, ja sam živjela u Zagrebu, on je živio u Rijeci, ali vi se svako malo tak čuli. A ni danas nisu na istim koordinatama. Trenutno sam u Londonu već 7 godina. Radim i živim tamo. Po struci sam kuhar. Vodim jednu kuhinju u centru Londona. Ipak često dolazi u Hrvatsku, a tako je tijekom jednog njihovog druženja na red došla i tema o starim zanatima. Pričali smo baš o starim zanatima i tako sam se ja sjetila da su moji baka i djeda posjedovali taj stari mlin koji su koristili kako bi mljeli svoje žitarice za sebe, susjede, rodbinu. I došli smo na ideju kako bismo mogli ponovno pokrenuti taj mlin. Iako ovaj više nije bio u funkciji, Marijin otac rekao je da će im nabaviti isti takav. Luka je tada došao na ideju da bi pomoću njega mogli sami raditi brašno i mješavine za kruh. Kupio sam brdo knjiga i onda je počelo eksperimentiranje u kuhinji u Londonu. Pojelo se jako puno kruha, bilo je lošeg kruha, dobrog. A nakon 2 godine pokušaja i pogreški došao je do konačnog recepta. Kad je došla ta korona, ljudi su počeli sve više i više peći kruh doma, bili su nestašice kvasca u dućanu i tako sve to. Tako smo mi u to vrijeme negdje počeli to sve malo prije toga, ali u našu mješavinu za kruh mora se dodati samo voda. Izmiješa se i to je to. Znači svaka osoba može lako napraviti kruh domaći. I tako su Marija i Luka zajedno krenuli u poduzetničku avanturu. Njihove mješavine za kruh su bez glutena i imaju oznaku vegan. Koristimo bazne neke žitarice za kruhove su nam kukuruz, heljda, proso i riža. Osim mješavine koju sadrži sama ambalaža, sadrži i papir i vrećicu za pečenje na kojoj se taj kruh modelira i stavi u vrećicu u kojoj se peče. Tako da maksimalno pojednostavljuje ljudima samo pripremu. S ovim inovativnim gotovim smjesama za kruh sada se predstavljaju u projektu Startaj Hrvatska. U projektu se predstavljamo, plasiramo sa 3 različite mješavine za kruh. To je kukuruzni kruh, heljin kruh i rižin kruh sa kimom. Projekt Nove TV i Špara Hrvatska za njihov proizvod jedinstvena je prilika. Osim projekta, cilj je i dovesti Luku natrag u Hrvatsku, na čemu se već radi. Kako je tekao poduzetnički put ovog prijateljskog dvojca, ne propustite pratiti ove nedjelje u emisiji Startaj Hrvatska.